Zdravo svima koji me slušaju. Imali ste jedno pitanje vezano za tak 1.8 iz analize 2. Se ispita ravnomjerna konvergencija niza funkcija. Definisano na sljedeći način. Dakle, fn od x je n na kvadrat x za x između 0 i 1 sa n. N na kvadrat puta 2 kroz n minus x za x između 1 sa n i 2 sa n. I 0 za x između 2 sa n i 1 na skupu 0 i 1. Zapravo pitanje je bilo vezano za običnu konvergenciju, no objasnit ćemo vrlo kratko i ravnomjernu konvergenciju. Ono što je bitno u ovom pa i u svakom drugom zadatku jeste da student osjeti kako zaista izgleda ovaj niz i šta su njegovi članovi. I ovdje zapravo slika nije bez veze nacrtana, kako kažem, više od pola zadatka. Dakle, krenimo, da vidimo kako izgledaju prvi neki članovi. Ovdje su nacrtana prva tri, pa tu ću i da stanem. Dakle, za n jednako 1, funkcija f1 od x izgleda x na 0 do 1, jer je 1 sa n upravo 1. Dakle, to je samo funkcija f od x jednako x. Zanima nas samo interval, naravno 0 do 1. Znači, ovo ne postoji u slučaju jednako 1. Što se tiče slučaja jednako 2, u pitanju je funkcija 4x na ovom prvom delu, na drugom delu je 4 puta 1 minus x. I ono izgleda ovako, znači ide do 2 kroz n, 2 kroz 2 je, dakle, do 1, dakle, nema ovog dela u slučaju f. U slučaju f3, tu možda najlepše trebamo kako zapravo opšti oblik te funkcije izgleda, dakle, od 0 do 1 trećine izgleda kao 9x, onda od 1 trećine do 2 trećine izgleda kao 9 puta 2 trećine minus x i ona je 0 od 2 trećine do 1. Ovo sad sa zagradama, to jest da li je otvoren ili zatvoren interval, to nije toliko značajno u ovom trenutku. Ono što je značajno jeste da prvo svaka od ovih funkcija fn od x je neprekidna. Dakle, n na kvadrat x, n na kvadrat puta 2 kroz n minus x i 0 za fiksirano n su sve neprekidne funkcije. Ostalo je provjeriti rubove, dakle šta se dešava prvo u 1 sa n. Limes kad x teži 1 sa n minus je isto što i f od fn od 1 sa n i iznosi n na kvadrat puta 1 sa n. Dakle, vrednost je n u tački 1 sa n uvek. Druga stvar je kolika je vrednost sa desne strane 1 sa n. Vrednost iznosi n na kvadrat puta 2 kroz n minus 1 sa n. A to je n na kvadrat puta 1 sa n i opet dobijamo n. Dakle, funkcija je neprekidna u tački 1 sa n za svako n, jer se levi desni limes poklapaju sa vrednosti u tački 1 sa n. Slično se dobija i u 2 sa n. Limes kad x teži 2 kroz n minus od n na kvadrat puta 2 kroz n minus 2 kroz n je 0, što je jednako limesu s desna u 2 kroz n, što je jednako vrednosti u 2 kroz n, i sve to je jednako 0. Dakle, svaka od ovih funkcija je neprekidna. Druga bitna stvar, ona duše nije rečena u ovom zadatku, jeste da su n na kvadrat x je linearna funkcija, znači za svako fiksirano n je linearna funkcija. Također, n na kvadrat puta 2 kroz n minus x je također jedna linearna funkcija. Crtamo ih dakle kao neke duži u ovom slučaju prave, kako se zove, i kako one izgledaju. Pa one izgledaju pošto je ovdje ova prva n na kvadrat x definitivno raste, ova druga definitivno opada i poklapaju se u 1 sa n. Dakle, izgledaju upravo ovako, ovo je tipičan predstavnik, kao ovaj f3 od x. Dakle, imamo jedan
jednakostraničnim u ovom slučaju trougaom. Evo ga. I posle toga je funkcija identički jednaka nuli. Sa šta se dešava sa ovim jednakostraničnim trougom? Njegova osnovica je dužine koliko? Znači, dužine je 1 sen koliko je dužina ovog intervala plus 1 sen koliko je dužina ovog ovde intervala. Dakle, osnovica je dužine 2 kroz n i posle toga je konstantna funkcija. Još jedna bitna stvar, zadatak, duše za drugi deo zadatka nam je gde će da se nalazi špic, odnosno maksimum moje funkcije. Prvo, ona je pozitivna, dakle, maksimum će da se nalazi, evo, i sami vidite, u f2, za f2 od x će da se nalazi u jednoj polovini, za f3 od x u jednoj trećini, naravno, i po samom obliku funkcije za fn od x se nalazi u 1 sa n. I u 1 sa n iznosi n na kvadrat puta 1 sa n, što je n. Što i ovde vidimo, u jednoj trećini iznosi 3, u jednoj polovini iznosi 2. I sad ovaj ovde deo imao je jednu grešku u kucanju, znači nadam se da ona nije napravila problem, to jest verujem da ona nije napravila problem. Evo sad je ispravljena, ovde nešto stajalo F2 pa ne znam šta već jednako. Dakle, ovde su ispitani neki slučaj, u ovom slučaju je ispitano za x0 jednako 4 petine i x0 jednako jednoj polovini. Evo mi ćemo da objasnimo, na primjer, za jednu trećinu, šta se dešava. Dakle, vi uzimate fiksirano x i za to fiksirano x gledate šta se dešava kada n teži u plus beskonačno. Ako x je jednako 0, to definitivno sve vreme je funkcija 0 i naravno onda limes kada n teži beskonačno fn od 0 je 0, kao što stoji. E sad, uzmemo, sada fiksiramo x 0 jednako 1 trećina. Dakle, u jednoj trećini će u ovom slučaju biti baš vrednost 1 trećina, u ovom ovde slučaju će opet biti neka pozitivna vrednost, nije ni značajna. U ovom trećem slučaju znamo da je ona u jednoj trećini baš 3. Dakle, i ono što je bitno, znači ovaj trouglić se sužava, sužava se sve više i više, znači bit će od 0 do 2 trećine, pa će sve manje i manje da bude taj delić. I u nekom trenutku će ta jedna trećina da ispadne iz trouglića, samim tim vrednost u njoj će da postane jednaka nuli. Koji je to trenutak kada ispada? Pa čim, kako se zove, jedna trećina bude veća od 2 sa n, koliko je dužina ovog ovde intervala, to je koliko je dužina osnovice ovog jednako kakvog trouglja. Za slučaj jedna trećina za n jednako 6 će već da ispadne iz intervala, to je tada će prvi put da bude jednaka nuli i za sve veće od 6. Dakle, F6 od jedne trećine će biti 0, F7 od jedne trećine će biti 0 i sve veće od 7 će biti jednako 0. Dakle, limes kad n teži plus beskonačno, Fn od x je jednako 0. To je ono što smo sada konačno dobili, da funkcija konvergira tačka po tačka funkciji f od x koja je identički jednaka 0. Kažemo, onda smo istakli u zagradi i objasnili kako do toga zaista dolazimo. Slika definitivno u ovom zadatku je više od pola zadatka, jer dakle, sve vreme imamo, ponavljam, smanjivanje tog jednakokrakog trougla, odnosno njegove osnovice, on se izdužuje, ali se osnovica sve više i više smanjuje i u jednom trenutku za svako fiksirano x0 ono će biti van osnovice tog trougla x0 iz 0,1. Dakle, čim je van osnovice tog trougla, vrednost funkcije je 0 u toj tački konkretno. Sad, ovaj naredni deo neću objašnjavati, pošto sam ga već istakao kad je rastuća i kad je opadajuća, i zaista treba nam manje od minuta, verovatno, da završimo, to je da poentiramo sa ravnomernom konvergencijom. Evo sad već znamo kako se ispituje ravnomerna konvergencija. Dakle, treba da nađemo limes kad n teži plus beskonačno supremuma kad x prolazi kroz 0,1 apsolutno od fn od x minus f od x. Pritom, pošto fn tačka po tačka konvergira ka konstantnoj funkciji nula funkciji, dakle,
jedina opcija ka čemu može ravnomjerno konvergirati je također nula funkcije. Dakle, ovdje zamenjujemo prvo f je nula, posmatramo supremum od apsolutno fn od x po dx prolazi kroz 0,1 i pritom apsolutnu vrijednost možemo zaboravimo jer se radi o nizu pozitivnih, to jest ne negativnih funkcija. Već smo vidjeli da se špic dostiže u tački 1 sa n, dakle, i da u toj tački iznosi n, znači bit će sve veći i veći taj špic. Sada puštanjem limesa kada n teži plus beskonačno dobijamo da je onaj izraz koji smo u početku pomenuli, jednak plus beskonačno, a da bi funkcija ravnomjerno konvergirala na 0,1, on bi morao da bude 0, dakle niz ne konvergira ravnomjerno na 0,1, a konvergira tačka po tačka ka konstantnoj 0 funkciji. Nadam se da je sada jasnije, to je sada potpuno jasno ono što ste me pitali. Ako imate još pitanja, slobodno ih postavite, da se nadam se da ćete u što većem broju postavljati pitanja. Meni zaista odgovara na ovakav način da pomognem, a nadam se i vama. Pozdrav svima, nadam se da ste svi kod kuće i da učite.